Polaganjem venaca i kraćim programom u centru Belegiše ispred spomenika na kome su uklesana imena 116 boraca koji su izgubili život u borbi protiv fašizma, obeležena je 82. godišnjica oslobađanja i formiranja Podunavskog partizanskog odreda. Svakog drugog vikenda u septembru mesecu obeležava se taj dan formiranja Podunavskog odreda i ja mogu to da vam kažem da je to jedina ratna jedinica na teritoriji opštine Stara Pazova koja je formirana u toku drugog svetskog rata. Kroz ovu jedinicu je prošlo puno boraca, tako da ne samo iz Belegiša i sa teritorije opštine Stara Pazova, nego i sa teritorije Zemuna, Inđije, Beočina čak i iz banatskih naselja preko prelaze su ljudi preko Dunava i ovdje se organizovali. Sreten Novoselac, predsjednik SUBNOR-a u Belegišu, podsjetio na 2702 žrtve iz Srema koje su stradale u Drugom svjetskom ratu u Bosni. Iz Banata čamcima prelazili do Belegiša, tu je formiran taj odred na Marinkovićevom salašu. Odatle su išli put Martinaca, Lačarka, taj Pristogorski odred i prelazili u Bosnu. Mnogo Belegišana u Bosni, na Majevici, gdje je 90 Belegišana poginulo. Imamo tri ploče na Majevici, svake godine idemo tamo, obilazimo to. Obeležavanje ovog važnog datuma prisustvovali su predstavnici opštine Stara Pazova, Belegiša, Surduka, Starih i Novih Banovaca, Martinaca i Lačarka. Pokrovitelj ove manifestacije je opština Stara Pazova.